takmičenje je proteklo u najboljem redu. Što se tiče rezultata, oni koji su osvojili medalje na prvenstvu Vojvodine, stekli su plasman za prvenstvo Srbije koji će se održati u aprilu mesecu, a Srbija je i domaćin svetskog školskog prvenstva, znači za uzraste od 13, 14 i 15 godina, koje je trebalo da se održi krajem juna i početkom jula u Beogradu, ali je zbog ove epidemiološke situacije pomereno za septembar mjesec. Što se tiče učenika i učenica iz Sremske Mitrovice, oni su kao i uvijek jedni od najboljih, znači ne samo na školskom prvenstvu, nego i na ovim drugim zvaničnim prvenstvima Srbije i na međunarodnoj sceni, posebno na balkanskim šampionatima, tako da znači Mitrovica predstavlja jedan od razvojnih centara karate sporta u Vojvodini kad je u pitanju mlađa populacija dece.